NIS sutra deli novac. Dividende stižu na račune akcionara. Naftna industrija Srbije isplaćuje dividendu za 2024. godinu u bruto iznosu od 28,18 dinara po akciji. NIS ima ukupno 163 miliona običnih akcija. Ukupna bruto vrednost isplate iznosi skoro 642 miliona dinara, dok je neto oko 568 miliona. Pravo na dividendu imaju akcionari upisani u centralni registar do 10. juna. Isplata ide preko centralnog registra, depoa i kliringa hartija od vrednosti. Za akcionare koji su na američkoj SDN listi, isplata se odlaže do njihovog skidanja sa liste OFAC-a. Isplata će naravno biti umanjena za porez po odbitku koji NIS obračunava i uplaćuje državi. Najveća domaća energetska kompanija ponovo vraća deo profita svojim akcionarima. Simbol stabilnosti u vremenu globalnih potresa. Da li držite NIS akcije i da li verujete da će dividende rasti i sljedeće godine? Pišite u komentarima.